Popularna pevačica Svetlana Ceca Ražnatović održala je ove subote spektakularan koncert u Kragujevcu pred desetinama hiljada posetilaca. Pevačica Svetlana Ceca Ražnatović održala je koncert u subotu 14. septembra na stadionu Čika Dača u Kragujevcu. Koncert je održan u sklopu turneje Poziv, a sam nastup pevačica je otvorila numerom Ne valjala. Nakon pesme Grome moj na bini je nestalo struje jer je počela kiša, ali je taj kvar brzo otklonjen. U dugoj beloj haljini pevačica je sve vreme igrala tokom koncerta ne skidajući osmeh sa lica. Ona je izvela stare hitove, a nakon što se publika zagrejala uz njih, stigli su i oni novi sa posljednjeg albuma. Pevačica je tokom koncerta imala manjih problema sa haljinom, što nije prvi put da joj se dešava na nekom velikom koncertu. Međutim, to joj nije smetalo da sve vreme igra na sceni i to skoro 3 sata koliko je trajao koncert. Da li ste i vi prisustvovali spektakularnom koncertu Cece u Kragujevcu? Ako jeste, pozivam vas da ostavite vaše komentare i utiske ispod ovog video snimka.